Vidjeli ste šta je Anđela sinoć objavila na Instagram. I meni nije jasno, tabloidi su to ispratili, da je Anđela objavila okupaj svinju i ona će se ponovo vratiti u blato, ostalo da vam ne čitam. Ali posle toga je Anđela objavila na Instagramu da citat nije posvećen Nenadu, kad ste ga već povezali sa tim, evo javno da demantujem, i to je objavila na Instagramu, ali i tagovala tabloid Pink. Anđela je to objavila iz svoje kuće u Đenovićima, a Gastoz nije sa njom. Ali posle toga je objavila i da gleda mjesečinu i šta već. Mislim da sve Anđelne fanove zanima. Zašto je Anđela ovo objavila i kome je ovo upućeno? Anđela objavi, Pink prenese šta je Anđela objavila. Onda Anđela demantuje ono što je Pink napisao da se ovo vjerovatno odnosi na Gastoza. Zašto bi uradila ovako nešto? Ako se ne odnosi na Gastoza, na koga onda drugog? I ne znam da li ovo ima neke veze. Pronašao sam na Facebooku da je tabloid Republika objavio juče da li biste voljeli da vidite Anđelu kao voditeljku elite. Anđela pregovara ili da uđe u elitu 10 ili da bude voditeljka realitija. Zato je ono juče objavila i zapamtite, ono je uradila samo da privuče pažnju i ne odnosi se na bilo koga.